Uređenje oblasti turizma jedno je od pitanja značajnih za razvoj svjetlije budućnosti Tuzlanskog kantona. Stoga je i kantonalni zakon o ugostiteljskoj djelatnosti na današnjoj sjednici vlade Tuzlanskog kantona prije usvajanja pretrpio izmjene i dopune, poprilično rigorozno postavljene prema samim ugostiteljima. Izmjene se prvenstveno odnose na inspekcijski nadzor, a rok za postupanje ugostitelja nakon inspekcijske kontrole, a prije zatvaranja, skraćen je na svega osam dana. Cilj izmjena toga zakona i jeste da se ugostiteljski objekti dovedu znači, u red, da budu baš ugostiteljski objekti počeo od higijene, do uposlenika, uniforme i svega ostaloga što bi jedan ugostiteljski objekat trebao da posjede, odnosno da bude reprezentativan. Osim uređenja oblasti turizma, Resorno ministarstvo akcenat je u narednom periodu stavilo i na saobraćaj, pa je tako u saradnji sa Direkcijom regionalnih cesta Tuzlanskog kantona sačinjen srednjoročni plan i program razvoja održavanja zaštite, rekonstrukcije, izgradnje i obnove regionalnih cesta i objekata na cestama na području Tuzlanskog kantona. Projekat obuhvata period od 2017. do 2020. godine i cilj mu je stvaranje uslova za trajno, bezbjedno i nesmetano odvijanje saobraćaja na cestama u kantonu. Naše ceste, ono što moramo ovaj naglasiti, da su u jako lošim stanju i trenutno naše su procjene da bi u narednom periodu trebalo uložiti oko 50 miliona maraka da bi te ceste bile ovaj dovedene u pravo stanje. No, mi na godišnji nivou, kada su u pitanju investicije, negde imamo ulaganja približno oko 5 miliona maraka. Programom razvoja planirano je da se u narednoj godini uloži oko 5 miliona, a već 2018. godine 12 miliona maraka za rekonstrukciju cesta u Tuzlanskom kantonu. Sredstva za ove namjene prikupljala bi se od akciza, putari na prilikom naplate taksi i postavljanjem panoa, a direkcija se namjerava, kazao je Delibajirić, u narednom periodu i kreditno zadužiti kako bi puteve dovela u zadovoljavajuće stanje. Jedan od dozbilnih vidova finansiranja u narednom periodu mogla bi biti naplata ilegalnih priključaka na ceste u cijelom kantonu, ali i revidiranje sredstava od naplate taksi za registraciju motornih vozila u Tuzlanskom kantonu. Vlada Tuzlanskog kantona danas je dala i saglasnost na prijedlog mjera za socijalno zbrinjavanje zaposlenika koji su u procesu stečaja, likvidacije, restrukturiranja i privatizacije preduzeća sa većinskim državnim kapitalom, ostali ili ostaju bez posla, a koje će prop voditi služba za zapošljavanje Tuzlanskog kantona. Na ovaj način bit će omogućeno penzionisanje sedam radnika. Riječ o radnicima preduzeća Bosnija Valves, šest njih i jednom radniku rudnika Nemetala. Za Bosnija Valves je obezbjeđeno cirka 118.500 konventivnih maraka, a za rudnike Nemetala 21.500 konventivnih maraka. Blizu 66.000 konvertibilnih maraka visina je sredstava koja su odobrena za nabavku ogrjeva za potrebe raseljenih osoba u kolektivnim i individualnim smještajima na području Tuzlanskog kantona. Pravo na ovu vrstu finansijske pomoći imaju raseljene osobe nastanjene u kolektivnim smještajima, čiji prihod po članu domaćinstva ne prelazi 14% prosječne plate u Tuzlanskom kantonu.